svevišnji gospodar opisao je sebe riječima Gafiri zemb wa kabili teub, da je on taj koji oprašta grijehe i koji prima teubu. I ovaj ajet vrijedi za sve jednog čovjeka na zemlji. Za svakog čovjeka, jer su svi ljudi, sinovi Ademovi i griješnici, kako je došlo u poznatom hadisu, Enesa ibn Malika, koga je zabilježio Imam Tirmizi, gdje se kaže da su svi sinovi Ademovi i griješnici, a najbolji griješnici su oni koji se kaju. I kaže naš svevišnji gospodar, Azzawajale, opisujući sebe, kaže Nebbi ibadi enni nel gafuru rahim, wa enne azabi huwa la azabul elim. Kaže i obavijesti robove moje da sam ja taj koji grijehe prašta i koji je milostiv. I da je moj azab žestok azab, da je moja kazna žestoka. Pogledajmo ovaj ajet. Uzvišeni Allah kaže obavijesti robove moje da ja praštam grijehe i da sam milostiv. Pa opisuje sebe da je milostiv. A kada je došao do kazne, kaže da je moja kazna, pa opisuje kaznu, a ne opisuje sebe. Što ukazuje da je Allahova milost veća od njegove srdžbe i čime želi da mu se robovi vrate i da mu se pokaju i da od njega oprosta zatraže. Pa opisuje sebe da je milostiv, a opisuje da je kazna bolna. I u tome je velika mudrost. U tome je podstrek ljudima da čine dobra djela. Podstrek ljudima da čine što više, da čine što više dobrih djela. Uzvišeni Allah azzawajalla kaže وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. I pokajte se Allahu svi o vjernici da biste uspjeli. Uzvišeni Allah prima pokajanje, prima istigfar od čovjeka i nakon toga bodri ljude, pokajte se. Ja ću primiti vaše pokajanje. Potom uzvišeni Allah na drugom ajetu kaže illa men tabe wa amene wa amile amelen salihan. Osim onih koji se pokaju i uzvjeruju, ispravno budu vjerovali i budu činili dobra djela. Fa ulaika yubaddilu Allahu sayyiatihim hasanat wa kana Allahu gafurur rahim. To su oni čija će Allah loša djela preinačiti u dobra. Pa je svevišnji gospodar azzawajalla ovdje podstakao ljude da se pokaju i da vjeruju i da čine dobra djela. Pa neće biti samo oprost loših djela, nego će im ta loša djela preinačiti u dobra. To nema nigdje nego kod uzvišenog gospodara azzawajalla. Niko ti na zemlji neće smatrati tvoje loše djelo dobrim, osim svevišnji gospodar, zbog svoje apsolutne milosti. Pa nije znači samo brisanje, jer je došlo u hadisu Abdullah ibn Mesauda, koga bilježi imam ibn Mađe u svojim sunenima, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao etaibu mine zemb kemen la zembele. Onaj ko se pokaje od grijeha je kao onaj koji nije učinio grijeh. Kao čovjek koji nema grijeha. Ne samo to da nemaš grijeha, da je grijeh izbrisan, nego uzvišeni Allah azzawajalla piše čovjeku dobro djelo namjesto grijeha koga je počinio. Naš svevišnji gospodar azzawajalla opisujući plemenite meleke nosioce arša prijestolja uzvišenog Allaha azzawajalla opisujući ih kaže وَيَسْتَغْفِرُونَ لِلَّذِينَ آمَنُوا رَبَّنَا وَسِعْتَ كُلَّ شَيْنْ رَحْمَةً وَعِلْمًا فَغْفِرْ لِلَّذِينَ تَابُوا وَتَّبَوُ سَبِيلَكَ وَقِهِمْ عَذَابَ الْجَحِيمِ. Kaže svevišnji gospodar azzawajalla opisujući meleke nosioce arša, oni su među najplemenitijim i najboljim melekima. Kaže i oni oprosta traže za one koji vjeruju. Gospodaro naš, tvoja milost i znanje sve su obuhvatili.
kažu pa oprosti onima koji su se pokajali. Traže oprosta za one koji vjeruju i za one koji su se pokajali. I koji slijede, kažu, i koji slijede tvoj put. I sačuva ih patnje u ognju. I sačuva ih patnje u ognju. Pa je uzvišeni Allah azzawajal ovdje dao jednu veliku odliku vjernicima. A to je da za njih dove meleki nosioci arša. Kaže Halef ibn Hišam, učio sam jedne prilike Kur'an pred Sulejmom ibn Isaom. Kaže, pa kad sam došao do ovoga ajeta, on je zaplakao. Pa sam rekao, što plačeš? Kaže, subhanallah, kaže, pogledaj Allahove milosti. Vjernik čovjek, kaže, spava u svojoj kući, na svojoj posteli, a meleki dove za njega. Spava u dubokom snu, ne zna za sebe, a kaže, meleki mu traže oprosta. Ili je vjernik, ili se pokajao svojih griha, ima znači ovu, ima ovu veliku odliku. Došao je čovjek, Imam Tabarani je zabilježio da je došao čovjek od poslanika sa osaname i kaže, Allahov poslaniče, kaže, šta misliš, kaže, o čovjeku koji radio sve grijehe? Nije ostavio od grijeha ništa da nije uradio. Šta misliš o njemu, Allahov poslaniče? Pa je poslanik shvatio da on to pita u svoje ime. Pita o sebi. Pa kaže, jesi li ti primio islam? Kaže, mene što se tiče, kaže, svjedočim da je Allah jedan jedini Bog i da si ti Allahov poslanik. Pa mu kaže poslanik s.a.v. kaže, čini dobra djela, kaže, pa će ti Allah, kaže, oprostiti tvoja loša djela. I preinačiti ih u dobra. Kaže, gospodaru moj, moje pronevjere i moja griješenja, sve to, kaže, sve to. Pa je čovjek počeo da tekbira i udarao svojom rukom o stegno dok nije otišao, dok nije nestao iza medinskih građevina. Oprostit će uzvišeni Allah sve. Oprostit će svakome ko se iskreno pokaje bez iznimke. I voli da mu se ljudi kaju i voli da mu se ljudi vrate. I te oba je razlog da uzvišeni Allah daje ljudima kišu. Nuh je alejhiselam rekao: "Fekultu staghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Yursilis samaa'a 'alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara." Pa sam rekao, kaže, tražite istikvar. Nuh alejhiselam svom narodu govori: "Tražite istikvar od svoga gospodara. On je taj koji mnogo prašta." Kaže, "On će vam obilnu kišu slati." On će vam obilnu kišu slati. Pa je, znači, istikvar razlog i da uzvišeni Allah azzawajal daje kišu koja, je li tako, rezultira blagostanjem i lijepim životom na ovoj zemlji. I čovjek je dužan pokajati se od svakog grijeha. Kad god učini grijeh, da se uvijek pokaje. Kako je došlo u hadisu kod muslima, da je poslanik s.a.v. rekao, moj rob se, kaže, učinio grijeh pa se pokajao. Učinio grijeh pa se pokajao. Učinio, kaže, zna moj rob da ima gospodar koji prašta grijehe i koji kažnjava za grijehe, pa mi se kaje. Pa će uzvišeni Allah azzawajalla opraštati čovjeku dok se god kaje. Kazali su Hasanu al-Basriju, tom poznatom učenjaku i pobožnjaku, kažu mu, čovjek, kaže, pogriješi pa se pokaje. Zar se, kaže, jedan od nas ne stidi? Pogriješi pa se pokaje, pogriješi pa... Kakva je, kažu, korist od te teobe? Nema, to je besmisleno. Pa im kaže Hasan al-Basri, koji je odgajatelj, kaže im, e, upravo to želi šeitan od vas. On želi taj ustupak, da ti kažeš samome sebi, za moje grijehe nema teobe i Allah mi neće oprostiti. I šeitan je prezadovoljan. Ne, naprotiv, kada god čovjek pokaje, naravno neće truditi se on ciljano da griješi i tako dalje, ali desi se propust, greška, što mi kažemo, omakne se, pa učini čovjek grije, treba da se pokaje, da se vrati uzvišenom Allahu i da je ubijeđen da je uzvišeni Allah taj koji prašta ljudske grijehe. Wa inni lagafarun limen tabe wa amene wa amile salihan.
i kaže ja sam milostiv onome ko se pokaje i ko vjeruje i ko dobra djela i ko dobra djela čini, potom bude na uputi. Uzvišeni Allah azza wa jalla je milostiv. Mi znamo da su Kurejšije, tako kako došlo u hadisu Ibn Abasa, da su Kurejšije tražili od Ibn Abasa da su Kurejšije, Ibn Abbas prenosi da su Kurejšije tražili od poslanika sa osvijem da im preinači safu u zlato. Pa je dovio poslanik u uzvišenom Allahu da safa bude zlatna. To brdašce koje je u neposrednoj blizini Kjabe da bude od zlata. Pa uzvišeni Allah rekao, kaže, ako želiš o Muhammede, kaže, ja ću im učiniti safu zlatno. Ako uznevjeruje nakon toga, kaže, kaznit ću ga kaznom, kakvom nisam kaznio nikoga od mojih stvorenja. A ako, kaže, želiš, kaže, ja ću im otvoriti vrata milosti i rahmeta, pa da se kaju. Pa je poslanik sam rekao, kaže, vrata milosti i rahmeta. Pa su vrata, znači, milosti i rahmeta, vrata Allahove dobrote su otvorena za ljude i ne trebaju, znači, i ne trebaju da oni zatvaraju sobom ta vrata. U smislu da govore kako uzvišeni Allah neće oprostiti ovome ili ome. Allah će oprostiti svakome komu se iskreno pokaje. Imaju uvjet isprane te obe, ko ispuni te uvjete, jel tako? I ne bude se vraćao na grije, iskren bude u svojoj te obi, ostavi činjenje grija, uzvišeni Allah će mu oprostiti i prijeći mu preko njegovih postupaka. Imam Tabarani je zabilježio da je jedne prilike Muaz ibn Džebel rekao poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, Allahu poslanik kaže nasavjetuj me. Pa mu je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kaže, boj se Allaha koliko možeš. Boj se Allaha shodno svojim mogućnostima. Jer uzvišeni Allah ne opterećuje čovjeka mimo njegovih mogućnosti, a uzvišeni Allah zna naše mogućnosti bolje od nas sami. Boj se Allaha, kaže, koliko možeš. I kaže, kada grijeh učiniš, kaže, pokaj se. Kada grijeh učiniš, pokaj se. Za tajni grijeh tajnom te obom, a za javni grijeh javnom te obom. Znači, kada čovjek pogriješi, na način da je ta greška između njega i uzvišenog Allaha, taj grijeh je između njega i Allaha. Ne zna ga niko drugi, neka se pokaje tajno, niko ne zna i ide dalje. Čini dobra djela. A ako učini grijeh koji je javni pred ljudima i ljudi ga vide, neka se pokaje od tog grijeha, javno. Pred ljudima. Neka znaju da ljudi da kaže ja sam se pokajao od tog, to je bila greška, to je bio prestup s moje strane, prekršaj, ja to više neću činiti, to je grijeh. Neka se znači, neka da ljudi znaju za njegovu teobu. Jer ako čini grijeh pred ljudima, može se neko ugledati na njega. Međutim, kada ti isti čuju da se on pokajao i da se je vratio, u najmanju ruku izazvaće kod njih nedoumicu nekakvu ili nesigurnost ako budu željeli učiniti taj grijeh. Jer mogu lahko kazati, pa dobro, možda se mi sutra budemo kajali, bolje onda da ga ne činimo nikako. Pa kaže, pokaj se za tajni grijeh tajnom teobom, a za javni grijeh pokaj se javnom teobom. Kod muslima u sahihu ima predanje od Imrana ibn Husajna da je ona žena iz Džuhajne došla kod poslanika sa osrame. Ona je došla, ona je počinila nemoral. I došla je trudna. Zatrudnjela od nemorala, i došla je kod poslanika sa osrame i kaže, Allaho poslaniče, kaže, očisti me. Pa je rekao poslanik, idi, kaže, kad se porodiš, onda mi dođi. Pa kad se porodila, došla je poslaniku sa osrame, pa je kažnjena, sankcionisana. Pa je poslanik sa osrame stao da joj klanja dženazu. Stao je nakon toga da joj klanja dženazu. Pa su kazali, kaže, Allaho poslaniče, klanjaš joj dženazu, a ona učinila to što je nemoral učinila i još joj dženazu klanjamo. Kaže poslanik, kaže, ona se pokajala te obom. Pokajanjem, kada bi se to pokajanje podijelilo na 70 stanovnika Medine, ashaba, najbolji, kaže, bilo bi im dovoljno. Tako iskrenom te obom došla. Iskrena te oba briše ono što je bilo prije nje. Kaže, šta želite više od toga? Pa ona je došla sobom i priznala grijeh i želi da se očisti od grijeha. Allahov poslanik, kao najbolji rob, najbolje Allahovo stvorenje, on je po 70 puta u jednom danu tražio istikfara. A u drugoj se predaji i kaže da je to bilo 100 puta u jednom danu. Najbolji rob. Jer je znao da ima gospodara koji je milostiv i koji će prihvatiti
njegov istikvar, sallallahu alaihi wasallam. Obavijestio nas isto tako poslanik, sallallahu alaihi wasallam, da će ljudi u džennet ući, da će dvojica ljudi ući u džennet u jednom čudnom halu stanju. Kaže, došlo kod Buhari i kod Muslima u Sahihu, kaže, a da će Allah uvesti u džennet i ubijenog i ubicu. Pa kaže, Allah poslaniče, razumijemo da će uvesti u džennet ubijenog, ali zašto ubicu? Kaže, dvojica se sukobe, musliman i nemusliman. Pa kaže, nemusliman ubije muslimana, pa musliman ide kao šehid u džennet. Potom kaže, uzvišeni Allah podari svoju blagodat i podari svoju milost ubici, pa primi islam, pa se bori nakon toga, pa bude ubijen, pa uđe u džennet. Kao što je došlo u drugom hadisu, da će skupina ljudi ući u džennet u lancima, povezani u lancima. To su ljudi koji će biti zarobljeni u ratu, pa prime islam i nakon toga uđu u džennet. Milost uzvišenog Allaha je velika. Ograničavati milost uzvišenog Allaha bilo čime i na bilo koga je pogrešno. Njegova milost obuhvata sve. O rahmeti vosijat kuldašej. Moja milost obuhvata sve, kako kaže uzvišeni gospodar Tebarake wa Teala. Isto tako, teoba iskrena čisti čovjekovo srce. Došlo u hadisu koga bilježi imam Tirmizi od Ebu Hurere radijallahu anhu da je poslanik s.a.v. rekao, kaže, kada vjernik učini grijeh, na njegovo srce stavi se jedna crna tačka. Pa kada ponovo učini grijeh, ponovo crna tačka. I tako znači, pa kaže, ako se pokaje i ostavi činjenje grijeha, kaže, srce biva opet očišćeno, te oba ga čisti. A kaže, ako nastavi dalje činiti grijehe, nastave se, znači, stavljati tačke po njegovom srcu, dok, kaže, ne prekriju njegovo srce, i to je, kaže, ono što je uzvišeni Allah spomenuo u Kur'anu, kella berrane ala kulubihim makjanu jeksibun, nikako, već je prekrilo srca njihova ono što su činili. Pa čovjek te obom, znači, čisti svoje srce, a njegova vjera ovisi u njegovom srcu, jer je osnova imana u čovjekovom srcu. Pa ako srce nije u redu, onda neće biti u redu ni tijelo. Najljepši ajet ili ajet koji ulijeva najviše nade u srca griješnika jesu riječi uzvišenog Allaha, kul ja ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru adh-dhunuba jami'an. O robovi moji, koji ste se prema sebi ogriješili, nemojte gubiti nadu Allahu milost. Allah će oprostiti sve grije. Sve grije. Od najmanjeg do najvećeg. Od mekruha, ako možemo kazati, ako to nije grije u klasičnom smislu, do širka. Sve će uzvišeni Allah oprostiti onome komu se iskreno pokaje. I opraštao je ljudima, jel tako, od ashaba pa nadalje, koji su bili idolopoklonici, nakon toga primili islam i postali uzoriti muslimani i postali uzorita generacija. Allah će oprostiti sve grijehe. Upitan je Rabija ibn Husajm. Kaže, ili on je upitao svoje učenike, taj velikan, on je učenik ibn Mesuda, upitao je, kaže, znadete li šta je bolest, šta je lijek i šta je isceljenje, izlječenje potpuno? Kažu, ne znamo. Kaže, bolest je grije. Lijek je pokajanje, a isceljenje je da se čovjek više ne vrća grijehu. Jer ako čovjek nakon teobe vrati se ponovo grijehu, on se nije izliječio u potpunosti. To nije izlječenje bilo potpuno. Ostalo je tu primjesa, manjih ili većih, te oba nije ispunila svoje uvjete u potpunosti. Može biti djelomično, međutim nije urodila plodom onako kako bi trebala da urodi prava te oba i pravo pokajanje. Kada je upitan
Sa'id ibn Džubeir, koji su ljudi najpobožniji, najbogobojazniji, kaže, to su ljudi koji se, kaže, pokajali, pa kada god sjete se svojih grijeha koje su činili, kaže, srce im njihovo izgara. I kaže, vide svoja djela malima, pa rade nakon toga više. Tako. Jer čovjek koji vidi da su njegova djela mala, da su bezvrijedna, da su mizerna, da mora više, on daje sebi motiva i volje da radi. Međutim, ako on sebe smatra potpunim, da to što je uradio, da je to nedostižno, da to ne može drugi neko uraditi, tako da li, naravno, on će zadovoljiti se time što čini, pa će možda početi polako, jeli, ostavljati i ta djela koja je, jeli, činio. Kada su kazali Hasan al-Basriju, kažu mu, čovjek griješi pa se pokaje. Griješi pa se pokaje. Griješi pa, kažu, dokle tako? Pa kaže Hasan al-Basri, kaže, to je, kaže, ahlak vjernika. Tako vjernici postupaju. Naravno, ne griješe ciljano i namjerno, ali pogriješim kao čovjek i to je prirodno, pa se nakon toga pokaje. Pa pogriješim pa se pokaje. Kaže, to je ahlak vjernika. Tako vjernici postupaju. Kaže poznati ashab Salman al-Farisi, radijallahu anhu, kaže, primjer vjernika na ovoj zemlji je kao primjer čovjeka koji pored sebe ima ljekara, koji zna njegov lijek i zna njegovu bolest. Zna od čega boluje, zna dijagnozu i zna lijek. Pa kada god ovaj bolesnik poželi nešto od dunjaluka što bi mu štetilo, doktor kaže, ljekar kaže, ne možeš. I kaže, tako mu brani mu određene stvari. Uskraćuje dok se ne izleči. Kaže, tako i uzvišeni Allah čini, kaže, vjerniku. Kaže, brani mu neke stvari koje bi mu mogle štetiti, a on nije ni svjestan da bi mu štetile. Pa mu to uzvišeni Allah uskrati, pa ga, kaže, na ahiretu nagradi i uvede ga u džennet. Milost uzvišenog Allaha, a za ođele velika. Zar nije rekao naš poslanik, sa osram kako je došlo u hadisu, Ebu Musa el-Ešari, Abdullah ibn Kajsa, koga bilježima muslim u svome sahihu, kaže, uzvišeni Allah pruža svoju ruku noću da se kaju oni što su griješili danju. I pruža svoju ruku danju da se kaju oni što su griješili noću. Znači, 24 sata. Uvijek ruka pružena za pokajanje. Kaže, i tako sve, kaže, dok sunce ne iziđe sa zapada. I tako sve dok sunce ne izije sa zapada. Jer jednostavno, grijesi za čovjeka su poput, za čovjekovo srce kao igla. Probada njegovo srce. Tako da postane srce njegovo kao sito. U sito šta god uspete, jel tako, vodu, ne znam, brašno, slično, sve propada. Ništa ne može ostati. Tako ni u čovjekovom srcu, koje je puno grijeha, ne može ostati nikakav hajde, nikakvo dobro. Ne može biti u njemu takvaluka i bogobojaznosti. Nego znači jednostavno to nestaje. Pa čovjek, jeli, čisti svoje srce tom iskrenom, jeli, iskrenom teobom. A mi kada bismo kazali da se ljudi danas trebaju kajati zbog svoga kaži prsta, zbog jagodice, zbog grijeha koje čine jagodicom, da se kaju svaki dan 100 puta, možda ne bismo pogriješili. Je li tako? Čovjek danas ima taj aparat, da tako u svojoj ruci drži, u lijevoj drži i desnom lista, za sahat vremena može učiniti grijeha koje drugi ljudi u prijašnjim stoljećima možda nisu mogli za života učiniti. On to može za sahat učiniti. Kazati i napisati i ogovoriti da to dođe do 100.000 ljudi, što ljudi u prijašnjim generacijama nisu to mogli raditi. Kao što je omogućeno da preko tog uređaja može uraditi mnogo dobrih dijela. Može raširiti nekakav hajr među ljudima, pa da ima nagradu koju nisu mogli imati ni prije njega. Pa je sve do čovjeka. Da iskoristi da Allahove u najmanju ruku, ako Allahu nećemo zahvaliti u potpunosti na njegovim blagodatima, a to ne možemo, nemojmo bar onda griješti uzvišenom Allahu njegovim blagodatima. Milost svevišnjeg stvoritelja obuhvata sve. I niko ne izlazi van okvira te milosti, ako želi njegovu milost. Iz toga uzvišeni Allah želi da nam oprosti. Želi da nas u džennet uvede. I svako ko želi Allahovu milost, imaće. Rekao je poslanik sallallahu alejhi ve selleme,
Svi će moji sledbenici ući u džennet, osim oni koji ih odbiju. Kažu Allahov poslanik, a ko će to odbiti? Kaže, kome slijedi, ući će u džennet. A kome ne slijedi, taj je već odbio. Znači, na nama je da se pokorimo našem poslaniku, zalasaleme, da se pokorimo našem stvoritelju Tebarake o Teala i da činimo, znači, ono što je naređeno, da se klonimo onoga što je zabranjeno i nama je obećan džennet. Tako je rekao nama poslanik, zalasaleme. A ako čovjek napravi prijestup ili podbaci u svojim ibadetima, učinite obu uzvišenom Allahu i on to primi od njega. Imam Muslim je zabilježio u svome sahihu poznati hadis od Ebu Sejda al-Hudrija da je jedan čovjek ubio 99 osoba. Pa je nakon toga otišao kod jednog isposnika koji je bio, nažalost, neznalica. Pa ga pitao, kaže, imam li ja mogućnost da se pokajem? Došao kod pobožnjaka, kaže, ja bi se pokajao. Pobožnjak ne dozvoljava da se mekruh učini. To je kod njega veliko. A ti došao 99 osoba, ubio i tražiš da se pokaješ? Nema, kaže, od toga ništa. Pa je s njim namirio 100, ubio ga. Pa je upitao, ima li, kaže, neko ovdje da me uputite k njemu, da pitam za te obu. Pa su ga uputili jednom učenjaku. Pogledajte razliku između učenjaka i pobožnjaka. Hajde i u jednom i u drugom, ali razlika velika. Kaže, učenjak kaže, a ko te spriječava da se pokaješ? Ko može stati između tebe i tvoga gospodara da se ti pokaješ? Pokaj se, kaže, idi u tu i tu zemlju, živi sa ljudima dobrim i čini, kaže, dobra djela. Nemoj, kaže, ostati u svojoj zemlji, kaže, to je zemlja čiji stanovnici pokvareni. Pa je čovjek pokajao se i krenuo ka dobroj zemlji. Međutim, kada je bio negdje na sredini puta, zatekla ga je smrt, došao Eđel. Pa kada je umro, došli su meleki milosti i meleki azaba, kazne, pa se počeli sporiti oko njega. Kažu meleki milosti, on je krenuo, pokajao se i krenuo ka dobroj zemlji. On je naš, mi ga preuzimamo. Kažu meleki azaba, on je pokajao, međutim, kažu, nije nikad nikakvo dobro djelo uradio. Mi ga preuzimamo. Pa je došao melek u ljudskom obliku da presudi. Kaže, izmjerite, kaže, rastojanje između jedne i druge zemlje, pa koje bude bliže, uzmite ga, da ga uzmu ti meleki. Pa su izmjerili, pa je bio bliži dobroj zemlji. U jednoj predaji kod imama Muslima, u jednoj verziji ovoga hadisa, kaže se da je taj čovjek nagnuo se malo, kada je došlo vrijeme smrti, da se nagnuo malo prsima naprijed. I pao. Pa je bio za pedalj bliži dobroj zemlji od ove loše zemlje. Za pedalj. Uspio je za jedan pedalj samo. Allahovom boljom i njegovom dobrotom i njegovom odredbom i njegovom milošću, zato što je pokajao se i krenuo, iako nije nikakvo dobro djelo učinio, ali je krenuo ka svome gospodaru iskrenim nijetom. I kada je došla smrt, znači trebalo mu je samo da se nagne malo naprijed. I da u jednoj se predaji kaže kod Muslima da je uzvišeni Allah naredio zemlji koja je bilo dobroj zemlji da se malo približi, a lošoj da se malo udalji. Pa je tako, pa su ga preuzeli meleki milosti zbog njegove iskrene teobe. Allahova milost. Allahova milost prema njegovim robovima. Pa je uspio time što se iskreno pokajao. Mi smo svi čuli za El-Esveda ibn Kajsa El-Anesija. To je čovjek, nesretnik, koji je za sebe tvrdio da je poslanik. Tvrdio za sebe da je poslanik. I živio u Jemenu. Pa je pozvao jednog velikog učenjaka koji se zvao Ebu Muslim El-Haulani. Pozvao ga i kaže mu, svjedočiš li ti, kaže, da je Muhammed poslanik? Sallallahu ala rasulillah. Kaže, svjedočim. A svjedočiš li, kaže, da sam ja poslanik? Kaže, Ebu Muslim, kaže, ne čujem. Kaže, svjedočiš li da je Muhammed poslanik? Kaže, svjedočim. Svjedočiš li, kaže, da sam ja poslanik? Kaže, ne čujem. Pa je naredio da upale jednu veliku vatru. Pa su upali vatru. Kada se vatra razbuktala, bacili su ga u vatru. Pa mu vatra nije naudila. Ostao je, bio je u vatri kao mimo vatre. Pa su kazali oni što su bili, znači, okupljeni oko
Al-Aswada, Al-Anasija, kažu ovo nije u redu. Ako ljudi vide ovo i on bude pričao o ovome, kaže, to će biti za tebe iskušenje veliko, kaže, protiraj ga. Pa mu je rekao, gubi se. Pa je krenuo. Pa je hodao po zemlji, pa je došao u Medinu. Nakon smrti poslanika, salasaleme, nakon što je Abu Bekr, postao halifa muslimana. Došao je u Medinu, ispred džamije, zavezao devu, ušao u džamiju i klanjao namaz. Omer ga posmatra. Kaže mu Omer, nakon što je klanjao, priđe mu Omer, kaže, odakle si? Kaže, iz Jemena. Kaže, iz Jemena, molim te, kaže, obavijesti me, kaže, onome čovjeku, kaže, što ga je bacio, Al-Aswad, Al-Anasi u vatru, kaže, pa nije izgorio. Šta je sa njim bilo? Gdje je? Šta je? Kaže on, a to je, kaže, Abdullah ibn Seub. Taj se čovjek zove Abdullah ibn Seub. To je u stvari on, ali on neće da kaže, to sam ja. Kaže, to je Abdullah ibn Seub, čovjek, poznat. Omer ga gleda, kaže, Allahom te, kaže, preklinjem, reci mi, jesi li to ti? Kaže, kada me već pitaš, jesam. Omer ga skenirao, on prošao kroz Omerov skener. I Omer koga skenira, ne treba ga niko nakon toga više skenirati. Znači, ta priča može možda nekome, kod nekoga drugog proći, to je Abdullah ibn Seub, ne može kod Omera. Kaže, Allahom te, kaže, preklinjem, jesi to ti? Kaže, jesam kad već pitaš. Pa ga je Omer zagrlio, kaže, dođi sa mnom, pa je sjeo i stavio njega da sidi između Omera i Ebu Bekra. Možete zamisliti tu čast da čovjek sjedne između Omera i Ebu Bekra, radijallahu anhuma. Kaže Omer, hvala uzvišenom Allahu koji me je poživio i nije me, kaže, usmrtio prije nego što sam vidio, kaže, čovjeka u ummetu Muhammeda sallallahu alaihi wasallame sa kojim se postupilo kao što se postupilo sa Ibrahimom el Halilom, Ibrahimom Allahovim prijateljem, koji je bio bačen u vatru pa mu nije naudila. I ovu predaju je zabilježio imam Ibn Asakir u svojoj velikoj povijesti grada Damaska. I zabilježio imam Ibn Džauzi u svom dijelu Sifetu Safue od čovjeka koji se zvao Ebu Ajaš el-Kattan, da je rekao, kaže, bio je jedan kralj koji je imao mnogo imetka, jeli, kao obično, imao je, kaže, samo jednu kćerku. Od djece jednu kćerku imao. Kaže, pa joj, možete zamisliti kako se voli, kako kralj može voliti svoje jedno jedino dijete. Pa joj sve omogućujemo, sve što je željela od zabave imala je. Porasla, pa su jednoga dana sjedile u kući, dvorcu, igrale se i tu su bile njene sluškinje oko nje, a nadomak dvorca je bila jedna koliba od jednog pobožnjaka. Pa se one igrale, a pobožnjak učio ajet u kome uzvišeni Allah kaže: Ja ejuhalladine amenu ku enfusekum wa ehlikum nara wa kuduha nasu wal hijara. O vjernici, čuvajte sebe i porodice svoje od vatre čije će gorivo biti ljudi i kamenje. Pa je ona čula taj ajet, pa je kazala ovim svojim sluškinjama, kaže, stanite, ušutite. One nisu, pa je uzela jedno i povukla je za prosjek u njenoj odjeći i rastrgla je odjeću, pocijepala je odjeću, kaže, umirite se. Pa su otišla da se žele kralju. Kažu, kako se ponaša prema nama. Pa je došao kralj kod svoje mezimice, kaže, kćeri moja, šta je bilo? Zbog čega si tužna? Šta je? Šta se desilo? Kaže, babuka moj, Allahom te, kaže, preklinjem. Istinu mi reci. Ima li, kaže, Allah kuću u kojoj je vatra i kojoj će goriti ljudi i kamenje? Ima li? Ima li džehennem? Kaže, ima. Pa kaže, babuka, šta te spriječava da me obavijestiš o tome? Što me nisi obavijestio o tome? Kaže, vallahi neću pojesti lijepu hranu, niti ću spavati na udobljoj posteli, dok ne budem znala gdje je moje mjesto, u džennetu ili u džehennem. Djevojka čula jedan ajet iz Kur'ana. Samo jedan ajet čula, ali je shvatila i razumjela šta znači taj ajet i nakon toga se pokajala svome gospodaru, kaže, neću više ni jedno ni drugo,
Nema uživanja dok ne budem znala gdje je moje mjesto u džennetu ili je u džehennemu. Iako to čovjek ne može znati. Međutim, ovo ukazuje na njenu iskrenost i njenu teobu i vraćanje gospodaru tebarake o teala. Imam el-Bejheki je zabilježio u svome dijelu Šobol iman od Abdul Melika el-Asmeja. Jednu jako lijepu i zanimljivu priču. Ovaj Abdul Melik kaže, prolazio sam, kaže, jednoga dana kroz sokake u Basri. Kaže, pa vidim, kaže, izdaleka da mi prilazi pustinjak jedan, opasan sabljom, drži luk u ruci. I onako, kaže, sav grubijan, ovaj, uređene kose. Prilazi mi, kaže mi, odakle si? Kaže, ja sam iz Benu el-Asmea. Kaže, ti se Asmej? Kaže, jesam. A odakle si, kaže, sada došao? Kaže, došao sam iz mjesta gdje se uče riječi milostivog. Kaže mu ovaj pustinjak, milostivi ima riječi koje ljudi izgovaraju i uče. Šta je to? Jeste, kaže, ima. Kaže, gdje mi prouči nešto toga da čujem? Pa mu je počeo učiti iz početka sure Zarijat. Dok nije došao do ajeta u kom je uzvišeni Allah kaže u ofis sema i rizku kumo matu adun. Na nebesima je vaša opskrba i ono što vam se obećava. Naša opskrba je na nebesima. Tako kaže naš gospodar. I on nam je daje, jer da je ispred nas negdje tu na zemlji, uvijek bi se čovjek bojao da će neko ko naiđe uzeti njegovu opskrbu. A ne može ti niko uzeti ono što ti Allah odredio. Tog nema. Kaže, na nebesima je vaša opskrba i ono što vam se obećava. Kaže mu, to riječ milostivog što si proučio, kaže, jeste tako mi onoga koja je poslao Muhammeda sallallahu sallam sa istinom. Kaže, pa je sišao sa deve, pustinjak sišao sa deve, sjahao, uzeo sablju, zaklao devu, ogulio je, rasparčao, kaže mu, pomozi mi, kaže, da podijelimo ovo ljudima. Kaže, pa je dijelio, kogod bi naišao, kaže, on bi dijelio meso. Nakon toga, kaže, uzeo sablju, ovaj stavi je u pjesak, zatrpa je pjeskom, slomi luk i njega zatrpa u pjesak i okrenu se, kaže, i ode i kaže, ponavlja, vofisema i rizku komoma tu adun, vofisema i rizku, na nebesima je vaša opskrba, ode. Na nebesima je opskrba, ja nemam potrebe ni sabljom, ni da ljude presrećem, ni da otimam od njih, Allah me opskrbljuje, iz nebesa dolazi opskrba. Naravno, čovjek se trudi i radi, ali je opskrba njegova i količina ta opskrbe zabilježena kod uzvišenog Allaha i ona mu dolazi i ne možemo je niko ni umanjiti ni uvećiti. Kaže Abdul Melik Lasmej, kaže, pa kada je otišao, kaže, ja sam počeo da gledam sebe, da sebe ovaj preispitivam. Kaže, ja Kur'an učim 30 godina. Ne znam šta sam puta taj ajet proučio. Nikada, kaže, iz tog ajeta nisam shvatio i razumio ono što je razumio pustinjak kada je prvi put čuo ajet. Kaže, pa sam nakon toga otišao na hađ sa Harunom Ar-Rashidom, halifom muslimana. Kaže, dok sam bio u tavafu, tavafim, kaže, čujem, kaže, iza mene da neko tihim glasom kaže, Asmej, Asmej. Kaže, pa sam se okrenuo, kaže, kad taj pustinjak. Pa sam se, kaže, iznenadio, prijatno. Kad sam ga vidio, kaže, dođi sa mnom, dođi sa mnom. Kaže, pa me odveo iza Mekamu Ibrahima. Pa smo sjeli. Kaže, molim te, kaže, de mi, kaže, još uči, kaže, Allahove riječi. Kaže, pa sam mu ponovo počeo učiti od sure Ezarija, dok nisam došao do riječi, ofis se maj rizku komoma tu adun. Ha, na nebe se maj vaša opskrba i ono što vam se obećava. Kaže, pa je rekao iz sve glasa, jeste, kaže, tako mi Allaha, kaže. Upravo je tako. Našli smo i zatekli, kaže, da su Allahove riječi istina i kaže da je naša opskrba kod Allaha na nebesima. Potom mu je rekao ovaj pustinjak, kaže, ima li, kaže, milostivi još tih riječi da mi učiš? Pogledajte ovoga čovjeka, subhanallah, on nikad nije čuo za Allahove riječi, on nikad nije čuo da mu neko uči ajet, on ne zna o tome ništa. Kakvu mi blagodat danas imamo? Otvoriš računar, imaš 50 tamo različitih učača, kompletni Kur'an i Musaf i prevodi, sve moguće.
On nikad nije čuo, nego kaže daj mi prouči nešto još da čujemo ti o ti Allahovi riječi. Kaže pa sam nastavio dalje da mu učim. Ajet u kome uzvišeni Allah kaže فَوَرَبِّ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ إِنَّهُ لَحَقُّ مِثْلَمَا أَنَّكُمْ تَنْتِكُونَ. Tako mi gospodara nebesa i zemlje, on je, to jeste Kur'an, istina kao što je istina da vi pričate. Samo jedan ajet proučio. Pa je rekao, subhanallah, kaže, pa kaže, ko je to, kaže, razljutio svevišnjeg gospodara i neće da mu kažu povjeruju dok se on ne zakune. Jer uzvišeni Allah kaže tako mi gospodara i nebesa i zemlje. Uzvišeni se Allah nama kune. Ma ko smo mi da se nama uzvišeni Allah kune? Mi smo obična stvorenja, nejaka bića. Što se nama uzvišeni Allah treba zaklinjati? Nego zaklinje se da to bude nama podstrek, da povjerujemo, da nikakve sumnje u to nema. Tako mi gospodara nebesa i zemlje kažu, pa kaže što su, kaže oni, nisu povjerovali Allahu, kaže, nego kaže uzvišeni Allah treba njima da se zaklinje. Kaže, pa je to ponovio par puta i kaže, ovaj, pao mrtav. Pogledajte čovjeka, on je čuo jedan ajet. Jedan ajet čuo, njegov jedan ajet je promijenio njegov život. Jer je bio pustinjak, Arap. Shvatio i razumio Kur'an na tom jeziku kako je objavljen, a ne mora znaš da samo Arap može razumjeti Kur'an, jel tako jezik, mogu i drugi razumjeti njegovo značenje, iako je to razumijevanje daje najbolji efekat na arapskom jeziku, definitivno. Ali on je to shvatio i razumio i jedan ajet ga je doveo da pored Kjabe, jel tako, da tu i preseli. Allahova milost. Imam Ibn Kudama je zabilježio u svome dijelu Etawabun. Zabilježio jednu priču koja se desila u vrijeme Musa alejhiselam. Naime, Benu Israil je bio pogođen velikom sušom. Pa je Musa alejhiselam izišao sa svojim narodom da mole Allahu za kišu. Krenuo je sa 70.000 ljudi i izišao u pustinju. Pa kada su došli u pustinju, dobili su da uzvišeni Allah spusti kišu. Pa je sunce ugrijalo još više. Još vruće je postalo. Pa je rekao Musa, ali sam gospodaru, mi dobimo za kišu, a ono sunce još više upeče. Pa je rekao uzvišeni Allah, o Musa. Kaže, među vama ima čovjek, kaže, koji mi je nepokoran 40 godina. Reci mu, kaže, neka iziđe, kaže, ja ću spustiti kišu. Neka iziđe, ja ću spustiti kišu. Pa je Musa alejhiselam rekao, gospodaru, kako da ja kažem, 70.000 ljudi, kako će me čuti? Kaže, ti kaži, a na meni je da ja dostavim ljudima. Čuće oni svi tvoj glas. Pa je Musa alejhiselam rekao, o ti koji 40 godina ustrajno griješiš, izađi iz ove skupine da nam Allah spusti kišu. Pa kada je to rekao, ovaj čovjek čuo te riječi. Kaže, subhanallah, kaže, ako izađem, kaže, bit ću obrukan, obruka ja i sebe i svoju porodicu. A kaže, ako ostane među njima, nema kiše. Ha. Dva izbora, slađi je gorak. Šta da uradim? Pa je uzeo svoju odjeću i uvukao svoju glavu u odjeću. I kaže, gospodar moj, kaže, ja ti 40 godina griješim. Nisi me, kaže, osramotio. Kaže, ja se iskreno kajem zbog ovoga što sam činio i obećam da to više neću činiti. Pa ne prođe kratko, nadviše se crni oblaci nad ljudima i pade kiša. Pa je Musa alejhiselam rekao, gospodaru moj, između nas niko nije izišao, a ti si nam kišu spustio. Kaže, o Musa, kaže, ja sam vam, kaže, kišu spustio zbog onoga zbog koga sam vam prvi put kišu skratio. Zbog njega. Zbog njegovog iskrenog pokajanja. Kaže, o gospodar, možeš li mi pokazati tog čovjeka? Da ga vidim, da znam to lijepo biće. Pa je uzvišeni Allah rekao, o Musa, kaže, ja ga, kaže, nisam osramotio, kaže, dok mi je nepokoran bio. Zar da ga osramotim nakon što mi je pokoran? Pogledajte, iskrene tobe. Iskrena te oba. Iskrena toba je nešto posebno. Toga čovjek ne treba
grijeh smatrati da uzvišeni Allah nekome neće ili ne daj Bože ne može oprostiti, kao što čujemo od ljudi, meni Bog ne može oprostiti, tako kažu, što je jako ružno mišljenje o gospodaru uzvišenom, ograničavati Allahovu milost i kazati da nekome neće oprostiti, ko je taj ko ima pravo da kaže da će Allah oprostiti nekome, a da nekome neće oprostiti, bitno je samo da se pokaje iskrenom teobom. Imam Ebu Nuaym je zabilježio u svom dijelu Al-Hilije da su jednoga dana prolazili Isa a.s. i jedan od njegovih učenika, Havarija, prolazili su pored utvrde jednog lopova. Jedan lopov imao svoju utvrdu. Pa kada su prošli pored te utvrde, ovaj lopov je vidio. Kaže, subhanallah, kaže, ovo je Isa, Božji poslanik, kaže, njegov učenik, kaže, ja bi trebao biti uz njih. Pa mu je Allah dao u tom momentu da se pokaje. Dao mu je snage, volje, žara da se pokaje i da se vrati. Pa je sišao iz svoje utvrde i krenuo sa njima. Treći ide. Pa ide pored njih, kaže, nije ovo dobro, ja sam, kaže, lopov, ja sam krao, ja sam otimao, ja sam ljude presretao na putevima, ja sam griješio, ne mogu ja, kaže, hodati uz Allahovog poslanika, pa je ostao iza njih. I tako idu. Isa alejhis selam, njegov učenik, naprijed, on pozada. Pa se okrenuo ovaj učenik, je pogledao u njega i nastavio dalje ići. Pa je pomislio, kaže, subhanallah, kaže, vidi ovoga pokvarenjaka, vidi ovoga lopova, pokvarenjaka. Kaže, ide, kaže, sa nama. Što će on, kaže, sa nama? Što će uz nas? Pa je uzvišeni Allah objavio Isau, alejhisselam. Kaže, obavijesti, kaže, učenika i lopova da oba dvojica počnu iz početka raditi djela. Startaju od nule, iznova. Kaže, što se tiče ovoga lopova, zato kaže što je iskreno se pokajao, pa dolazi bijela stranica nakon pokajanja, Islam briše ono što je prije toga, bijela stranica, radi dobra djela. A kaže ovome svome učeniku, kaže, reci da sam mu, kaže, njegova djela poništio zbog njegove umišljenosti. Ko si ti da sudiš Allahove milosti? Zar nisu bila dvojica ljudi kod Benu Israila? Jedan je bio pobožnjak, bio dobar, drugi je bio griješnik, pa ga ovaj pobožnjak upozoravao, nemoj, nemoj griješte, nemoj. Ovaj kaže, halini u rabbi, ostavi me, kaže, i moga gospodara. Ja ću račun polagati svome gospodaru. Nisi ti, kaže, poslan da bdiješ nada mnom. Ma bo ista rakiben alejje, nisi ti odgovoran za mene. Ostavi me moga gospodara. Do tog momenta je ovaj bio u pravu da ga upozorava, da ga poziva na dobro, da će zlato. To nije problematično. Međutim, ovaj pobožnjak je prešao granicu. Pa je rekao, Wallahi la yaghfirullahu leke ebed. Kaže, tako mi Allah, kaže, Allah ti nikad oprosti reći. Pa je uzvišen Allah rekao, kaže, ko si ti da sudiš moje milosti? Ko si ti da sudiš moje milosti? Pozivati na dobro i odvraćati od zla, da, ali da ti sudiš da će Allah nekome oprostiti, a nekome neće oprostiti, komu se iskreno pokaje, to je već prelazak preko granice. To je, prestupio si granicu. Kaže, njemu sam oprostio, a tvoja sam djela poništio. Pa čovjek može, iako bio u osnovi dobar, jednom riječu može uraditi ovaj veliki grijeh. Ne treba suditi Allahove milosti, jer njegova milost obuhvata sve. On će oprostiti svakome komu se vrati i komu se pokori i ko slijedi njegovog poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, i ustraje na tom putu, on će mu te grijehe oprostiti i nije dozvolio nikome da ograničava neizmjernu Allahovu dobrotu i njegovu milost. Molim stvoritelja azvočel da nas uputi na pravi put, da nam oprosti naše grijehe javne i tajne, da nas proživi na sudnjem danu u društvu pokajnika, u društvu našeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, iskrenih, dobrih i šehida, a divno su oni društvo. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.